Misliš? Ja sam mnogo puta istupna od medijima naglašavala šta je prioritet rada ovog tužilaštva, a to su predmeti prirodnog, organizovanog kriminala i korupcije. Mnoštvo puta sam spomenula mnoge mlade ljude na ovom tužilaštvu koji su radom na ovom zadnjem predmetu kadri, što znači ljubav prema ovom poslu, ljubav prema pravdi i ljubav prema poslu.